francuskog strip autora Etienne Davodoa koji se zove Neznalice. Neznalice su u Francuskoj objavljene 2011. godine, a kod nas su objavljene 2014. u izdanju Fibre. Taj strip mi je posebno drag zato što sam i sama naslijedila vinograd od svog oca i nažalost prerijetko ga obrađujem i to uglavnom čine moj brat i šogorica, na čemu im ovim putem javno zahvaljujem. A bilo mi je divo vidjeti na početku stripa postoji jedna mala posjeta hrvatskog nakladnika Marka Šunjića koji ga je posjetio svome tati umjesto vinograda koji je iznevjerio. Dakle, to je neka ta tematska životna poveznica sa samim stripom. Te 2011. je Jergović pisao njemu u svojoj preporuci u Jutarnjem, pa kad sam vidjela da se radi o tome da stripaš i vinogradar i vinar uče jedan drugoga o svojim zanimanjima, pomislila sam to je stvarno evo strip za mene. Dakle, radi se o tome da autor stripa Etienne Davodot provodi godinu dana u druženju sa svojim prijateljem vinogradarom i vinarom Richardom Leroy i cijeli taj jedan godišnji ciklus radova u vinogradu prolazi s njim. Radnja kreće u zimu, tu je znači zimska rezidba, pa proljetni radovi koji uključuju vađenje starih trsova, pravljenje rupa za nove, sađenje dakle, novih trsova, odabir bačava za jesensku berbu, čišćenje starih bačvi, trganje pupova, prskanje, dakle cijeli niz tih radova on prolazi skupa sa svojim tim prijateljem koji dakle, ima dva velika vinograda, to nisu četiri reda kao kod nas, nego stvarno dva velika imanja na kojima uzgaja suho bijelo vino. Ta poduka vinska sastoji se i u tome da naravno i kušaju brojne butelje kvalitetnih vina. Međutim, stripaš i sve do kraja knjige ostaje prilično nespretan u tome i kaže da mu se još uvijek nisu njegovi okusni pupoljci dovoljno razvili da bi kvalitetno mogao razlikovati te nekakve finese među vinima. Obilaze i razna druga imanja, razne vinograde po Francuskoj. A zauzvrat njegov prijatelj vinar uči o stripovima tako da ih čita. Dakle, on mu donosi naramke stripova. Neki mu se svide, recimo kultni Maus Arta Spiegelmana, iako kaže da mu je crtež bizaran, uspio ga je zaokupiti cijelom pričom i prikazom holokausta, a blasfemično, na primjer, izjavljuje da mu Mebius i njegov strip ništa ne govori. I zapravo mi je simpatičan taj moment da oni doista jesu neznalice za područja ta, dakle, druga o kojima pokušavaju nešto naučiti, međutim i dalje ostaju otvoreni za ta nekakva nova iskustva i učenje nečeg novog. Koliko god da priznaju zapravo da su i nespretni u tome i da možda ponekad provale neku glupost i osramote se pred znalcima tih područja. Još znači ta strip poduka podrazumijeva i to da obilaze recimo tiskaru, pa na početku, mislim da je to čak u prvom ili drugom poglavlju, obilaze tiskaru u kojoj se upravo tiska Lulu oslobođena, to je sljedeći strip Etienne Davodoa koji je objavila Fibra, zatim posjećuju razne druge strip autore, odlaze na festival stripa, recimo Saint-Malo na sjeveru Francuske ili na jugu u Bastille i na taj način znači, pokušavaju doznati što više o svojim metijejima. Ono što je također važno, to su razgovori koji oni imaju i kroz koje otkrivaju da imaju mnogo toga zajedničkog. Znači, razgovor o tome je li strip, što je presudno da strip postane popularan i prihvaćen, koliko ulogu tu ima recimo i kritika kao i ocjenjivači vina ili nekakvi sustavi ocjenjivanja vina.
Jako su zanimljive i osvrti na primjenu biodinamike u vinogradarstvu ili u primjeni sumpora u upravljanju vina. Tako da mislim i da i mi čitatelji koji smo uglavnom neznalice na tim područjima možemo dosta naučiti o tome. Kratko bi se samo osvrnula na crtež, dakle za razliku od Lulu oslobođene koja je strip u boji, ovaj je crno-bijeli s nijansama sive, evo recimo ovo mi je jedna od omiljenih tabli, sad mi se tu pogubilo. Ne mogu sad pronaći, nema veze. I ima tu nekakvu mekoću u prikazu ljudskog lika, iako to nije jako detaljno, nekako uspijeva uhvatiti glavne karakteristike i na dosta mjesta autor komentira što mu je zapravo zanimljivo uopće s tog likovnog estetskog stajališta, pa mu je recimo privlačno olujno nebo koje se sprema tučom uništiti cijeli vinograd, ali je njemu to nekako estetsko zadovoljstvo i poticaj da crta. Isto tako, recimo, zanimljiva mu je prastara prskalica za vinograd. Ono što bih još istaknula, naravno meni kao prevoditeljici bitno je da ono što čitam je i što bolje prevedeno i mislim da je kolega Goran Marinić tu odradio odličan posao jer je pohvatao svu terminologiju što se tiče vinograda, dakle od bordoške juhe koja služi za prskanje, ne znam, posebnih vrsta fermentacije, a naročito simpatično bila su mi dva, tri momenta. U jednom trenutku stripaš komentira svom, to jest vinogradar komentira svom prijatelju stripašu, kaže mu Jorgovane moj, a kad dolazi američki ocjenjivač vina, komentira da tip nije pacer. I naročito simpatično je bilo u ovom poglavlju gdje se opisuje berba da ljudi pjevaju, ti berači pjevaju Bužgi ga blaž. Što je onako zgodna jedna prilagodba, uzeti nešto iz ovdašnje kulture za dakle, neki trenutak kad bi se to moglo. I što bih još htjela na kraju reći, dakle ova godina je katastrofalna za brojne vinograde i voćnjake, ali evo ovaj strip može poslužiti kao svojevrsna utjeha jer vas odvodi na nekam vinogradarska imanja gdje je 2010. sve još cvalo i izvrsno uspjevalo.